Ruska avijacija visokopreciznim oružjem uništila je oko 20 američkih plaćenika u oblasti Harkova, saopštilo je novinarima Rusko ministarstvo odbrane. Više od 100 militanata, uključujući do 20 američkih plaćenika, ubijeno je u oblasti Andrejevka, oblast Harkov, kao rezultat udara preciznim navođenim oružjem vazdušno-kosmičkih snaga Rusije na borbene položaje nacionalističke Kraken formacije i jedinica stranih plaćenika, saopštila je agencija. Pored toga, kako je saopštilo ministarstvo odbrane, operativno-taktička avijacija vazdušno-kosmičkih snaga Rusije u rejonu naselja Velikomihajlovka Dnjepropetrovske oblasti skoro je u potpunosti uništila bataljon 110. brigade teritorijalne odbrane oružanih snaga Ukrajine, čiji je gubitak iznosio najmanje 200 ubijenih nacionalista i više od 150 ranjenih.